Dobroveče, dobrodošli u emisiju globalnoj radio televiziji BN. Ja sam Marko Jeremić. Ima li kraja krizi u Crnoj Gori? Kako reaguje vlada Crne Gore, a kako narod kog je sve više na litijama širom zemlje? Da li najavljeni pregovori premijera Markovića i mitropolita Amfilohija mogu doprineti smirivanju tenzija i da li će pregovori ići u pravcu povlačenja ili izmena spornog zakona? Šta se dešava u Republici Srpskoj? Da li kriza uzrokovana odlukom Ustavnog suda može zaista dovesti do nezavisnosti Republike Srpske? I da li bi takav potez bio hrabar ili nepromišljen? Da li je Beograd danas kao nekada glavna adresa međunarodnog pritiska i koji su načini preva... zilaženja tog pritiska? Šta je to što Beograd može da ponudi Srbima van Srbije imajući u vidu i potrebu rešavanja kosovske krize? Da li se zaista osjeća miris 90-ih na Balkanu? Na ova, ali i mnoga druga pitanja, razgovaram sa svojim uvaženim sagovornicima. Za nekoliko trenutaka saznaćete njihova imena. Sa mnom u studiju večeras gospodin Ratko Dmitrović, direktor Rast Televizije. Gospodine Dmitroviću, dobroveći i dobrodošli u emisiju Globalno. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala vama što ste ovdje. Zatim gospodin Vladislav Dajković, opozicijalni političar. Gospodine Dajkoviću, dobroveče i dobrodošli. Hvala na pozivu, dobroveče i vama. I gospodin Momčilo Cvjetinović, doskorašnji novinar, prosvetni radnik. Gospodine Momčilo, dobroveče i dobrodošli u emisiju Dobro Globalno. hvala vam. Hvala vama što ste ovdje, što ste izvojili vreme za naše gledalce. gospodine Nitrović, evo da počnemo od vas. Kako vi procenjujete, odakle potiče koren nekog našeg imidža koji, čini mi se, važi u delu međunarodne zajednice i onako od suseda kakve odgovore dobijamo kada treba da se opredele za nešto što je značajno za Srbiju. Da li su to 90. da li je to neki period pre toga za vreme komunizma ili zašto Srbija ima takav imidž, čini se, nepopularan? Da, to je onako duga i vrlo inspirativna priča. Znate šta, kad uđete u, u... Kad sednete u voz koji je krenuo prugom kojom niste vi namiravali da idete, onda je, što kaže narod, svaka sljedeća stanica je pogrešna i ne možete, ne možete da uradite ni delić onoga što ste mislili da možete. Ja ne pripadam onoj kategoriji ljudi koja za sve okrivljuje neko drugo. Dakle, pripadam srpskom narodu. Tog sam porekla, tog sam opredeljenja, tog sam odgoja, ali baš da kažem da smo mi, U svemu u pravu da smo bili u svemu u pravu da su drugi sve u krivu, to ne, to nikad nisam ni smatrao da je tačno niti sam nastupao u tom smislu, ali žestoko branim poziciju ovaj koja je pozicija moga naroda u novonastalim okolnostima. Šta hoću da kažem, mi smo na početku imali kad kažem mi mislim ljudi koji su vodili Srbe, tu pre svega mislim na Miloševića, nekoliko šansi koje nismo iskoristili. Milošević je čovjek koji je raspisao posljednji od svih republika, čini mi se, posljednji raspisao izbora, trebao da raspiše prvi. Milošević i njegovi ljudi su branili Jugoslaviju, a prvi su trebali da kažu ovima koji su 18. da bi se spasli, ušli na čamac ili brod na kome je pisalo ovaj, da stavimo kontekst Titanika, nije pisalo Karpatija, nego je pisalo Jugoslavije, odnosno zajednička država Srba, Hrvata i Slovenaca, gde su Ovaj, kapetani broda bili Srbiji koji su pokupili te gubitnike iz vode i sa njima napali državu što je nonsens pre svega i nezabeležano u istoriji. I kada su oni pojavili se, a pojavili se su i ranije, 1971. na primjer, da srušete tu državu, onda su Srbiji, odnosno njihov čelni čovjek u to vreme, politički, Milošević treba da kaže ne, nećete Jugoslaviju da mi prvi nećemo Jugoslaviju. Nemam problem apsolutno s tim. Mi smo je stvorili, mi smo je moda Raskomponujemo, ali na način, kako mi kažemo, jer smo najbrojni, jer smo najzaslužni za stvaranje te države i tako dalje. On se tu nije snašao, on je branio, ne zato što je bio komunista, ne zato što je bio socijalista, nacionalista. Milošević ništa nije bio od toga. Milošević je bio jedan pragmatičar suvi, koji je sve radio da bi opstavao na vlast i radio katastrofalne greške. Milošević imao ponudu Amerikanaca, to ja vrlo rado pričam tu priču, mada je ona poznata, Marketička agencija Radir i Fin 90. godine koja je došla u Beorad na uz pomoć i posredovanje Gorana Cimermana, ambasadora američkog u Beogradu i seli su, dakle, John Harf se zvao direktor sa Miloševićem. On je to ostavio <skrisa> i Cimerman je to ostavio u, u, u ovaj, zapisima. I rekli su Miloševiću, vi ste najbrojni, vi ste Srbi, vi ste na čelu toga naroda, vi ste na čelu države koja je najjača, najuticajnija. Recite koji su vaši ciljevi u ovome svemu. Mi ćemo vam to završiti ovaj, u Americi koja je najuticajnija država na svetu i sve možete to da ostvarite. I Milošević kaže, a koliko bi to mene koštalo, odnosno Srbiju, ovaj mu kaže 25 miliona dolara. Mu kaže, ne, mi smo u pravu, u celoj ovoj priči, nemam namjeru da vam dajem pare. I oni izađu napolje i Harf onda kasnije kaže okrene se, na, gledaju prema Pionirskom parku i okrene se Cimermanju i kaže ovaj čovjek ništa ne razume. Ovaj čovjek blage veze nema gdje živi. I oni odlaze u Zagreb. Sede u kola, odlaze u Zagreb i tad ja slučajno ulazim u priču jer sam dopisnik politike iz Zagreba. Izlazim iz, iz ovoga zgrade Sabora, a 50 metara dalje, 100 metara dalje je nova kancelarija, ona njegova zgrada gdje je on uh -huh. stolovao. I pristaje veliki Lincoln sa šestorom vrata. Ja vidim, prepoznajem Cimermana, enako je bio karakterišan sa onim cvikerama i valovitom kosom, i čoveka kasnije saznajem da je to John Harf. I oni dolaze kod isto pitanje, ovaj, kažu tuđmano, do duše, u nijansama različito, kaže, vi ste negativna ličnost broj 1 na Balkanu, vi ste nacionalista, vi ste šovinista, vi ste izjavili da vaša žena srećom nije ovaj, jevrejka, objavili ste knjigu u bespuće povijesne zbiljnosti koja je antisemitska, i svašta nešto kaže ovaj ćuti, Ali veli, mi možemo to da vam promijenimo, kaže u Americi. U Americi stojite grozno. On kaže što, koliko me to košta, a tu sedi Šušak, onaj njegov koji je dosao iz Kanade, ministar odbrane. Ovi kaže 25 miliona i Šušak premi ovoga tuđmana kaže da veli u redu je. Jer čovjek zna šta znači marketing. Došao je otuda. I ovaj, za tri, četiri mjeseca, najviše pet mjeseci, Tuđman više nije ovo što sam ja rekao, nego je borac protiv srpskog ovaj, hegemonizma borac protiv komunizma, protiv Velike Srbije i tako dalje. I tu mi lagano gubimo bitku i gubimo je ovaj i na drugim mestima, ne reagujući, to je inače negativna osobina srpske politike, ne reagujući na događaj tako što idemo prema događaju, nego čekamo da situacija se malte ne betonira i onda gledamo šta ćemo s tim da radimo. To je ono što mene, što naučio sam, ne zato što sam pametan, naučio sam iz, iz, iz ova iskustva, dakle, 30 godina sam u prvom redu i posmatram to kao neko je radi u najvećim medijima na ovom prostoru i gotovo da ne vidim izuzetka. Da, da nije bilo čoveka, ja nikada ni o kome nisam napisao pozitivan tekst u politici. Dakle, meni treba 30 godina da vidim rezultat toga šta je neko radio. Pozitivno nisam pohvalio nikoga do sada. Jedino za koga mislim da je veliki u srpskoj politici, to je Miloš Obrenović, koji je napravio Srbiju, a nije imao ni mobilni telefon, ni internet, ni te imao struju. A ovaj čuda je uradio. Dakle, to je veliki talent politički. Ovde se kod nas u politiku, pre svega srpsku, a i drugu ulazi iz čistog voluntarizma, sa opravdanjem da se pomogne narodu, a već treći dan nema veze narod, nise čim od toga. Ovaj, I To je, dakle, koren onoga što smo mi 90. godina napravili nekoliko grešaka, pri čemu nema amnestije ni delića od onoga što je prema nama učinjeno u smislu zločina, u smislu tog groznog antimarketinga, antikampanja protiv Srba, da se mi opet nismo snalazili. Mi ni dan danas nemamo u Americi, navodno da imamo neku kancelariju za, za ovaj, neki kokus, Ovaj, za tu vrstu propagande ili borbe protiv propagande dok svi drugi imaju. I mislim da je to, i s ovim ću završiti ovaj deo, mislim da je to posljedica istorijskog trajanja i osjećaja koji se prenosi kod Srba sa generacije na generaciju da smo mi bili veliki narod, što je tačno. Da smo imali careve i kraljeve kada nisu imali ni sada veliki narod u Evropi, što je takođe tačno da smo imali jednog cara Dušana koji je bio među najvećim vladarima u istoriji Evrope, što je sve tačno, da je Srbija tada bi izlazila na tri mora, ali od toga nema ništa, to je dakle samo istorija i da je ta inercija i to kolektivno osjećanje kod nas stvara stvara ovaj komoditet koji proizvodi negativne posljedice što naši protivnici fantastično koriste. Evo, gospodin Dmitrović, vi ste iznali jedan trenutak možda ili jed, jed, neki korenaj, da kažemo, bar tih 90-ih, odakle je počela ta propaganda protiv Srbije, neiskorišćena šansa, nespremnost da se plate te agencije koje zapravo se u tim trenutcima i tekako plaćaju kako bi se neka slika stvorila u određenim potezima vrhuške, ali Evo i danas, kad pogledamo nakon 30 godina, danas je 2020. godina, Uh, mi dalje slušamo od naših suseda o Miloševićevoj Srbiji, o, veli, o velikosrpskoj ideji, o memorandumu Sanua iz 80-ih, da, da i dalje danas to politika. Evo, vraćaju se mir iz 90-ih, se osjeća opet Srbija želi da, da u Crnoj Gori pravi haos, da razbija Bosnu i Hercegovinu, da ugrožava narod na Kosovu i Metohiji. Kako je moguće? Evo, prošle su ipak, jer je prošao ozbiljan period, dakle, tri decenije, a i dalje takvi glasovi su, čini mi se, ako ne istim intenzitetom, ali ne previše manji u odnosu na taj period 90-ih. Kako nismo za ovih 30 godina uspjeli da kažemo ok, taj Milošević više nije na čelu Srbije, on je bio u Hagu, umro je, nije mu presuđeno, ali eto, završio isto, smenjen je smenjenje 5. oktobra 2000. godine, ali nekako čini mi se kao da i dalje Milošević na čelu Srbije. Takva se matrica pušta. Dva su razloga. Prvi je što onaj ko igra protiv nas šah, ako vidi da neprekidno dobija na, na jednom otvaranju, da mi ništa ne poduzimamo i da nas stalno u toj partiji dobija, on će stalno odigrati to otvaranje. A drugo je što Srbija nije uradila jednu stvar koja je, koja je meni prosto neobjašnjiva. Ja sam pokušao i da razgovaram privatno i tekstovima da utičem i javnim nastupima. Ja ovo što ću sad da kažem, o, ja ovo govorim ne znam koji put, ali džaba mislim ko sam ja uopšte, ovaj, ali u javnom sam životu imam obavezu i imam problem ovaj, i lični što, što zaista iznosim stav, ono što mislim. Srbija mora da donese u parlamentu deklaraciju o raspadu bivše Jugoslavije. Prošlo je 30 godina, nema veze, kad, tad. Iz nepostojanja te deklaracije, rezolucije, ne znam kako da je nazovemo, u velikoj meri proističe sve ovo. Srbija mora da usvoji u parlamentu, dakle, da definiše kako je došlo do raspada, da uspostavi definiciju rata. To su svi uradili. U Hrvatskoj su to uradili odma nakon ovoga što je Tuđman više nije bio negativan, nego je bio pozitivan. Rekli mi se borimo protiv velike Srbije, protiv srpskog fašizma. Vi to ne možete da skinete. A Srbija nikada nije rekla kako je došlo do raspada. Došlo je do raspada tako što su se Slovenija i Hrvatska nasilno ceplje u Jugoslaviju da se ne lažemo, iz Ustava 1974. godine se zaključuje i može se zaključiti, dakle sa na pravnog postojanja i stvari da su Republike bile države, da je to bila konfederacija, ne federacija i da su imale pravo da se ovaj, pravo na samopredeljenje. Ali to može da se ostvari, tamo piše, samo dogovorom, samopredeljenjem naroda i nekom vrstom konsenzusa. Ako idete u, u ratno ocipljenje kao što su oni išli, da se ne lažemo, to više niko ne spominje kako je počeo rat. Počeo rat tako što su napadnute kasarne u Slovenskoj narodnoj armiji, koja nije došla u Hrvatsku pre šest mjeseci, nego došla u Hrvatsku pre 60 godina ili 50 godina. Kao što je Jena napala Vukovar, to je vrlo ilustrativno. Nije napala Vukovar jer je došla 46. godine, ne znam, 13. pontonjerska brigada. Došla je tamo u zemlju koja je slobođena od fašizma. I nije napala, nego su oni, para vojne snage, napale tu kasarnu u Vukovaru. I sad tu da citiram isto, ponavljam to stalno. Prvi ministar policije, unutrašnji poslava tužmanove države, Josip Boljkovas, dakle prvi ministar policije, je napisao knjigu 15 godina nakon rata, koja se zove Istina mora van ili napolje, u kojoj ima, rečenicu koja je ključna, koja objašnjava sve, ali koja se ne citira, koju u Hrvatskoj niko neće da izgovori, a ona glasi, nije Jugoslavija napala Hrvatsku, zarez, već je Hrvatska napala Jugoslaviju. I to je savršeno tačna definicija, ali u Beogradu niko neće da ponavlja tu definiciju iz koje dobivamo ove posljedice koje imamo. Pa kad neko kaže Milošević je hteo veliku Milošević pre svega nije znao da u Hrvatskoj do 90. godina žive Srbi. Kamol da je Milošević nešto planirao. Pa nije planirao od ponedeljka do četvrtka. Kamol šta drugo. Dakle, Milošević planirao veliku Srbiju. Na kraju krajeva je s ovim da završavam. Srbi su 1915. godine od veliki sila, Engleske, Rusije i Francuske dobijali Veliku Srbiju. I o tome ćemo samo par rečenica, ne sad, nego kasnije. Dakle, Srbi su imali na stolu Veliku Srbiju i odbacili je i išli da prave zajedničku državu sa dojučerašnjim neprijateljima. Naravno, nastavku emisije ćemo to obratiti. Gospodine Dekljuć, evo, vi dolazite iz Crne Gore, sada naravno mediji izveštavaju koliko je to moguće o, o situaciji dole, o litijama koji se dešavaju, o zakonu koji je donet u Crnogorskom parlamentu. Kako ste vi zadovoljni izveštavanjem recimo tim protestima i u samoj Crnoj Gori, u regionu pa i šire. S obzirom da ste direktno uključeni da učestvujete u šetnjama. Prije svega moram još jednom da vam se zahvalim na ovom pozivu jer mi moramo da izađemo iz Crne Gore da bi pričali o situaciji u Crnoj Gori. Mi nemamo nikakav pristup medijima zato što je Đukanovi stavio sve medije, uključujući one nacionalne koji imaju najveći domet pod svoju šapu i mi apsolutno nemamo prostora da pričamo o tome. Da nije Srbije i Republike Srpske mi bi bili zatvoreni u jednom getu i u jednom kavezu. I kad pogledate, danas u svijetu ima oko 200 zemalja, članice Ujedinjenih nacija, a Crna Gora, Srbije i Crne Gore mogu da očekuju pomoć od samo dvije, Srbije i Republike Srpske. Ono što se dešava danas u Crnoj Gori možemo nazvati jednim modernim gorskim vijencem. Dakle, imate takav duhovni i moralni prepor od naroda na crnogorskim ulicama, i to od sjevera pa do mora čak ima i parola od sjevera pa do mora crkvu brani Crna Gora ali ne Crna Gora ne Montenegro Mila Đukanovića nego Njegoševa Crna Gora ono što se dešava na ulicama naše zemlje zadnjih nedelja možemo nazvati kako je rekao vladika Jovanikije veliki vladika Jovanikije refleks mrtvih predaka i zaista mladi ljudi žive danas borbu svojih džedova, svojih predaka kojih se ne stide za razliku od Đukanovića koji se odrekao iz svog djeda, strica, Četničkog uvode Blaža Đukanovića po kome je i dao ime svom sinu. A, zakon o slobodi vjeroispovijesti, paradoksalno nazvano slobodi vjeroispovijesti, je donesen u jednoj atmosferi potpune neslobode i bez zakonja. To je zakon koji, za one koji ne znaju, koji ne prate možda detaljno, to je zakon koji nacionalizuje crkve i manastire, što nijedna zemlja na svijetu nije radila, ali Đukanović u ovoj sveopštoj valorizaciji, kako on to zna često da kaže, crnogorskih obala, fabrika, naše mladosti, je odlučio da krene i na crkvu, da krene i na Boga i da valorizuje i rostrog. Evo, sad ste odlično to pomenuli, s obzirom da evo, gospodin je gospodin Dmitrović se osvrnao, mislim, krenuli smo, ajde da kažemo, te tačke 90-ih i propagande koja je usmerena prema Srbima. Kad pogledamo, recimo, s obzirom da toliko negdje i vlada gospodin Đukanović, on je 30 godina negdje u tom periodu i pre toga zapravo postao, kako ga neki zovu, vladar Crne Gore. Kad pogledamo i njegovu političku karijeru, a i poteze koji se događaju od 90-ih pa na ovamo, političke poteze koji su vukli, oni koji su vodili pre sve gospodin Đukanović, Crnu Goru. Da li, u tom, da li se sistematski zapravo Srbi pokušavaju da se njihov identitet priguši, da se asimiluju? Ako krenemo i od 2006. godine pa na ovamo i priznanje nezavisno Kosova 2008. koje čini se protivno narodnoj volji povukla ta vlast, evo danas napad na crkvu. Da li bi no. ovo u toj nekoj političkoj agendi gospodina Đukanovića trebalo da predstavlja posljednji i zadnji udarac u taj identitet Srba, zapravo to A... Apsolutno. Međutim, to nije krenulo od gospodina Đukanovića, to je krenulo od Josipa Broza Tita i moramo se vratiti malo, malo u prošlost. Uh, zapravo, Đilas je bio, Milovan Đilas je bio jedan od tvoraca ovaj, crnogorske nacije koja do tada nikad nije postojala, nego se podrazumivalo da su crnogorci Srbi. I obrnuto. Prvo je njega štedimlije i, i ovaj... Da. Dakle, ja ću vas posjetiti na rušenje Njegoševe kapele na Lovčinu kojem je obezlavljen srpski identitet u Crnoj Gori i zbog toga nam se dešava, po mojoj nekoj pretpostavci, svako zlo koje nas je zadesilo zadnjih 30 godina. Đukanović je na vlasti tri decenije, a ja imam 28 godina. Znači ja, od kad sam rođen, znam samo za Milo Đukanović. I to je jedan podatak koji bi morao da izazove velike posljedice u modernom svijetu, u toj Evropi koje tako željno težimo. Ne mi, nego naravno njegova klika. Dakle, To su loše stvari, to su pogubne stvari. Danas se dešava falsifikacija crnogorskog društva. Vi imate lažni, izmišljeni jezik sa dva slova koja su izmišljena š i ž, koja niko živi ne koristi. I dobro je rekao predsjednik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik svoje vremeno, ako ste već izmislili a, lažni jezik sa dva slova, onda nam vratite naših 30 slova nazad, Pa vi koristite novi jezik sa dva slova. Dakle, ušli smo u NATO savjez koji nas je bombardovao i postali smo prva članica pokajnica koja je ušla u savjez koji je bombardovao. Dakle, to je nešto što se može nazvati štokonski sindrom. Priznali smo Kosovo. Mi imamo veću obavezu prema Kosovu i Metohiji, možda čak i od same Srbije. Metohiji je oslobodio kraj Nikola. Danas ovo što se dešava, ovaj udar ne na, ne na nas, na opoziciju, ovaj udar na Boga lično. Dakle, neko ko je opustošio našu zemlju, prodao sve obale, sve ono što vridi u toj zemlji, zatvorio fabrike, zatvorio industrijske gigante, 50%, 20% ljudi je na birovu rada, od čega 10% visokoškolaca. I, pored svega toga, on je krenuo i na Boga i na crkvu. E tu će, izvinjavam se, tu će da slomi svoje zube. Evo, evo samo još jedno potpitanje, ako možete kratko. S obzirom, evo, vi ste opozicijani političar, bavite se, naravno, promatrati i učestvojite u političkim procesima u Crnoj Gori. Koliko je i neorganizovanje opozicije u Crnoj Gori bila ona srpska, crnogorska, kako god, odgovorna za takvo stanje? S obzirom da mi vidimo da zapravo na bilo koji od tih političkih poteza nije bilo ili bar se nije uspelo mobilisati veći, veći, veći broj ljudi za protiv takvih odluka, sve do sad dok crkva zapravo nije udarena i dok nisu crkveni velikodostojnici okupili i organizovali ljudi. Evo sad ću vam reći, naravno da svaka opozicija, bilo u Crnoj Gori, Srbiji i Republici Srpskoj, snosi određenu odgovornost za svoje postupke i za loše rezultate. Međutim, vi morate da znate da se mi u Crnoj Gori borimo protiv jednog mafijaškog režima koji 30 godina počiva na mafijaškoj hobotnici koju je ostvorio Milo Đukanović zajedno sa svojim bratom, zajedno sa svojim prijateljem, kriminalcem Branom Ičunovićem i ekipom iz Crnogorskog podzemlja. Dakle, nije lako boriti se proti svega toga. Uz to, Crnogorsko društvo je duboko podijeljeno. Ja zavidim uh, stanovnicima, ljudima iz Republike Srpske i Srbije zato što vi nemate problema koje mi imamo. Mi imamo dvije crkve u Crnoj Gori. Jednu kanonski priznatu Srpsku pravoslavnu crkvu u kojoj je i Njegoš služio kao vladika, Danilo Dajković, mitropolit koji je bio prije, a, mitropolit Amfilohija, moj bratstvenik i tako dalje i tako dalje. Imate lažnu a, crkvu, crnogorsku pravoslavnu crkvu na čijem čelo je jedna, jedan probisvjet, jedna fukara što bi rekli crnogorci, Mihajlo Dedejić, a, raspop koji je rašinjen iz Srpske pravoslavne crkve. Vi dvije akademije nauka, vi imate dva jezika, vi imate čak i dvije masonske lože. O čemu mi pričamo? Dakle, crnovosko društvo je Spodem. užasno podijeljeno i u tome je najveći problem. Ja zaista zavidim i Srbiji, i Republici Srpskoj, što vi imate čistu poziciju, što znate ko ste i niko vam ne osporava pa da budete u to što imate, jeste. Evo može, gospodin Mitrović, da vam pocijeli, imate prvu, drugu Srbiju, građan, četničku, partizansku, zvezdašku, partizansku, ima podjela tih, hvala ne, Bogu. Svi, ali su svi Srbi. Majka rodi jednog sina, jedan crnogorac, jedan srbin i mrze se više nego iko. Nego... To je problem Crne Gore. Dobro, da, ja malo sad karikiram, ali Ja, se, ja se borim kao pojedinac, sad za sad, samo da budemo ono što smo bili. Da se ne stidim ja svoga džeda, da se ne stidim svog srpskog jezika, da mogu fino da, da se potpišem čirilicom i da zbog toga ne snosim posledice u društvu. Vi danas u institucijama Crne Gore imate 3% Srba. 3% Srba ima ih 30% zvanično, a nezvanično i 50%. A kad se smijeni ova mafijaška vlast, bit će ih ponovo 100%? 100% će bit, bit će svi Tako Srbi. Je, dobro, dobro, bit će do, malo do, dobro, bit će malo manje. <laughs> Nema ni u Srbiji 100% Srba. Gospodine Svjetiljeviću, evo, kada govorimo o Republici Srpskoj takođe, evo sad se nekako i ova emisija namestila u to vreme gde se dešavaju različiti političke radnje i u Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Evo vas da pitan za Republiku Srpsku. Imamo sad tenzije koje se dešavaju na nivou Banja Luka, Sarajevo, neke najave da će možda Republika Srpska krenuti putem nezavisnosti zbog odluke Ustavnog suda jeli, od oduzimanju imovine. Kako vi procenjuje to i kako je generalno živeti na prostoru gdje stalno postoje tenzi između tri naroda, imamo jeli, dva entiteta, različite skupštine, različite političke pravce u kome političke liter žele da se kreće ova zemlja. Kako vi procijenjujete to? Da li mislite da vreme koje dolazi zapravo može biti stabilno ili nam sledi period nestabilnosti? Pa vidite, sve je ovo kriza srpskog identiteta koja je nastala raspadom srpske srednjovjekovne države, kada su Srbi živjeli na ovom prostoru. Potom je počeo raspačavanje, počeo raspračavanje koje možemo pratiti sa neke distance duže ili kraće. Možemo da krenemo, recimo, od Makedonije. Zatim preko Bugarske, Rumunije, Mađarske, Hrvatske, Kosova i Crne Gore koji su najsvježiji primjeri. Taj srpski identitet je rastočen na Makedonce, Crnogorce, Bošnjake, na kraju krajeva i na Hrvate. Pošto je Bosna u malom, praktično svih tih, onda svi ti odjeci treba da dožive finish u Bosni i Hercegovini. To ovaj bošnjački lobi dobro prepoznaje u onom smislu kao što je kolega govorio o Tuđmanu i Miloševiću i onda dobijaju signale od svojih savjeznika prije svega preko Vatikana, odnosno Njemačke i Amerike, u kom momentu koji postupak da napravi. A kad su oni nemoćni da to sve urade, pošto nemaju dovoljno ni intelektualnog ni materijalnog stanja, oni onda na neki način pozovu te strance koji im sufliraju. Pa ta, dakle, taj Ustavni sud koji je isključivo političko tijelo i to mi vidimo ta previranja. I, nažalost, ta previranja neće stati. Oček, mogu se očekivati još snažniji udarci, pogotovo kad procijeni da, je, da su srpski velikaši u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj pa i šire, poprilično zavađeni svojim ličnim i drugim nadguravanjem, odnosno interesima ti su isključivo materijalnog karaktera, nisu duhovnog. Ako pratimo dakle, razvoj Srpske pravoslavne crkve i srpskog jezika, onda vidimo zapravo gdje su sve činjene greške. Kao što je srpski narod rastočen na više naroda, tako je i je jezik. Ali crkva i jezik su svjedoci tog srpskog biti sanja. Ako budemo jedinstveni, to se može da zaustavi. Ako ne budemo kao što nismo, onda će se taj proces nastaviti doćemo ne u 90. godine. Ono je bila igrarija praktično na ono što nas može u skoru ili daljoj budućnosti očekivati. A šta Ali vidite kada kad su braća zavadnja. Dakle, uh, ono što nije htio krajišnik prihvatio je nekoj socijalističke partije ili iz SNSD-a. Ono što on nije htio prihvatio je Kalnić. Ono što nije Kalnić dovršavao je Milorad Dodik i tako dalje. Dakle, uh, međunarodna zajednica je znala sa svojim ekspertima da jednima zaprijeti, jedne da podmiti. I to je dakle šta piše Repa na koju mi na kome mi Srbi e, najviše pravimo greške i to nas privlači na, nek, na, na neki način, a zapostavljamo osnove postulate Srpske pravoslavne crkve. Dakle, kad se budemo posvetili onim postulatima koji su u osnovi Srpske pravoslavne crkve, onda neću imati ni slučaj Crne Gore, ni slučaj Kosova, ni ovo što se dešava u Bosni i Hercegovini na jedan perfidniji način. A šta može biti, biti vezivno ve, ve tkivo jeli, za srpski narod na svim prostorima koje ste pomenuli? S obzirom da imamo zaista podela i unutar Srbije, imamo podela Srbe odavde i odande, pa neku vrstu netrpeljivosti ili, ajde kažemo, prebacivanja koje s koje strane drine ili da li je Srbije iz Crne Gore ili sa Kosova i tako dalje, postoji li skrajne... Ovaj, ali šta može biti kod nas to vezimno tkivo s obzirom da negde čini mi se da i ta nesloga jeste ono što prati negde srpski korpus i kroz istoriju pa i dan danas na različitim osnovama? To je besumnije Srpska pravoslana crkva. To je još jedina institucija uh, koju narod može da vjeruje. Političar su davno to prokockali, to se vidi što se kaže iz nebesa. I uh, neke ideje ili inspiracije iz naše bliže ili dalje prošlosti. Dakle, da izlačimo iz tih istorijskih događaja određene poučnosti i da ih na neki način e, oplemenjujemo i prilagođavamo ovom, ovom savremenom vremenu, da se manimo materijalnog, da ne gledamo samo one koji su bliski po nekim političkim partijama i tako dalje ili tim nekim materijalnim bogatstvima. E, kad sami sebe pogledamo u zrcalu, u ono gledalo Njegoševo, onda ćemo shvatiti zapravo gdje se mi nalazimo. To ćemo shvatiti kao što smo shvatili 90. godina tek kad ova kriza dostine neki nivo, kad počne da ugrožava nacionalni identitet na jedan fizički način. Ali, gospodine Cetinović, evo, kad ste pomenuli Srpsku pravostnu crku, odmah mi je pala na pamet jedna teza koja se ovako u medijima plasira i koju brane oni koji kažu da je Srpska pravoslavna crkva Srpskom korpusu nanela štetu tako što je povezala da to da Srbin mora biti pravoslavac i da mora pripadati Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Na taj način odbila od sebe bošnjake danas ili ovaj muslimane koji su se osjećali kao Srbija, pripadali su jeli, bili su muslimani ili ne znam neke u Hrvatskoj koji su se osjećali Srbima, ali nisu bili pravoslavni. Ma e, To je uradila komunistička partija, odnosno Savjetskog komunista Jugoslavija. Mi to pripisujemo lagano crkvi. Naravno, kroz razvoj određeni crkveni velikodostavnici pravili su određene greške, možda bi ih mi pravili i veće da smo živjeli u tom nekom vremenu. Komunistička partija je, kao što ste čuli, napravila i tu crnogorsku naciju koja se odreče onog srpskog identiteta. Evo uzmite gorski vijenac, pa prebrojite na koliko mjesta, u koliko stihova se pominje Srbija, odnosno srpstvo i taj neki identitet koji, koji zaista jeste. Dakle, samo ako budemo svjesni problema u koji, u koji se nalazimo, ne samo nekoliko sati, a posle toga odlazimo u svoje bogatstvo i nadgornjavamo se sa nekim međunarodnim bogatašima ili s njima se na neki način ekonomski i slično udružujemo na štetu svog naroda, dajemo olako koncesije, prodajemo, ministri nema, kakva čuda ne rade, onda ćemo naravno doživjeti takvu eroziju iz koje ćemo teško izaći. Hvala, gospodin Citinović. U poštovnih gledajca idemo kratak prijak. Posle brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli nazad u emisiju Globalno radio televiziji. Ben, razgovaramo o srpskom pitanju u regionu, onome što nas danas zaokuplja, odnosno ovih nedelja i dana. Gospodin Dmitrović, ustali smo kod vas. Kako vi gledate na onu tezu koja nam govori isto u jednom delu javnosti, možda dominantno onoj drugoj Srbiji, kako, kako se to prepoznaje je li, kod nas, da ukoliko ispunimo određene zakteve koje se traže od nas, od, od Evropske unije, Amerikanaca, rešimo ta neka nacionalna pitanja koja su zapravo pitanja 19. i 20. veka, a ne 21. 21. veka u kojem danas živimo. Ako to sve nekako isporučimo i razrešimo, da ćemo imati neku mirnu i, i prosperitetnu budućnost. Da li takva teza zaista stoji? S obzirom da nekako čini se da je kolektivni osjećaj da nama nedostaje savjeznika, naručito na toj tom zapadnom političkom polu. Nama, naravno, nedostaju savjeznici na zapadu iz razloga koji možemo, ali nemamo vremena da razgovaramo o tome. A što se tiče ovoga, ove postavke koju ste iznijeli, valjda ne postoji ništa netačnije od toga. A šta to Srbija nije dala i koje to ustupke Srbija nije učinila i šta je dobila za to? Jedino što nije, i ja se nadam i verujem duboko, priznala nezavisnost Kosova, odnosno rekla da taj oteti deo nasilno oteti, pleonazam je, nije više Srbija i da oni priznaju nezavisnu državu Kosovo. Dakle, sve drugo smo, nemamo vremena da sad nabrajamo koliko smo mi to izručili svojih generala, koliko smo e, politički ličnosti, dakle, koji su apsolutno činile politički vrh, političko elito krem, kako god da nazovem, a da ne pogrešim, koga mi to nismo dali ono jaždaj u hagu da ga proguta i šta smo dobili. Nakon svakog tog izručenja dolazili su novi ultimatumi. A što se tiče ovoga posljednjega, dakle samo toga još što je ostalo Kosova, pa nama je rečeno od strane Francuske otvoreno i u zadnjih nekoliko meseci ponovljeno deset puta Srbija i da prizna Kosovo, to je niko ne garantuje da će ući u Europsku uniju. A to je tako mala trgovina. Da damo deo države da bi ušli u nešto što se pretvara u mrtvački sanduk. Nešto iz čega drugi beže. Dakle, mi jednostavno smo u situaciji koju možemo, kao što je kod čireva otvorenih ili oni koji treba da se otvore, da bi ga očitili, mi to moramo da presečemo i da očitimo. Mi svoju retoriku, mi svoj odnos prema drugima, a pre svega prema sebi, moramo da promenimo iz korena. Da podsjetim na ono što sam rekao na početku, dakle mi moramo da definišemo stvari onako kako oni stoje. Da, da, da sebe lociramo i na ovaj prostor tamo gdje nam je mesto, bez predsjenjivanja, ali i bez podsjenjivanja, i da onda to saopštimo u Evropi. Mi nemo crvenu liniju. Vi ste ovdje spomenjali, kolega, spominja o što se događa u Bosni. Mi smo došli sa Ustavnim sudom, kaže mi, mislim Srbe, odnosno vi ste došli, zato što nije bilo crvenih linija i kad se primaklo crvenoj liniji, ništa se nije činilo. Naravno da će onaj koga ne zaustavljate da pređe tu crvenu liniju, jer vidi da mu ništa ne činite, osim što pričate. Tako je u velikoj meri situacija u Srbiji, s tim da ovi koji to zagovaraju, to govore, to je tako zvana druga Srbija, kolokvijalno rečeno, to su deca i unuci komunista, a ništa na ovom prostoru, uključujući i ustaštvo i nacizam i fašizam, nije bilo toliko ostrvljeno na srpsko biće kao što su bili komunisti. Neko ko ne zna, ovi mlađi ljudi koji ovo gledaju, neobrazovani ljudi, neupućeni ljudi, reći će ovo je preterivanje. Ne, nije preterivanje. Dakle, mi smo čak i među nacistima imali nekakvih primjera kao u Kragujevcu onoga koji je rekao ja neću da pucam ovaj narod. Ljudi poznato je, malo se o tome govorimo, iz Nemačke koji su pomagali narod, koji su u deci nečijoj srpskoj vidjeli svoje dete koje je ostavio u okolini Berlina, u Bavarskoj ili ne znam ja Štajerskoj. Kod komunista ni jednog nismo našli koji bi rekao srpskog komuniste po znacima navoda, odnosno oni koji kojima su roditelji bili Srbi, ušli su komunističku partiju, ni jedan se nije pokazao i rekao ne možete ovo više da radite, ovo je antiservizam zadnje vrste. Ni jedan. A kod Hrvata, kod Slovenaca, kod muslimana, kod nacija koje su nastajale u među vremenu ćete da nađete hiljadu njih koji su rekli ovo nije dobro za nas, a da vidjet ćemo da li je dobro za partiju. Ne. Kod Srba to bogosluženje, neke vrste bogosluženje, Bogu novom, Zlatnom teletu koje se zvao Josip Broz. Ne zato što on bio genije, ja ja Josipu Brozu ništa ne zameram. Neko će da kaže ovo je kontradikcija. Ne. Ja zameram onima koji služili Srbima i Crnogorcima, koji služili Brozu. Broz ništa nije mogao da uradi sam. Oni su mu poverovali. Apsolutno. A do koje mere je to ukorenjeno? Mi imamo dvojicu izuzetno značajnih ljudi iz brozovog okruženja u Beogradu koji ne nisu živi, nego imaju svoje bulevare u Beogradu šta mi možemo da očekujemo, kakav boljitak, kada Peko Dabčević i, i ovaj Koča Popović imaju bulevare u Beorodu, a Milunka Savić, najveći ratnik u istoriji čovečanstva, ne žena, nego jedan od najvećih ratnika i najnagrađivanijih, ima u Beogradu jedan sokak. A u centru Beorada imamo trg Nikoli Pašiću sa velikim spomenikom, jednoj bitangi ovaj, političkoj, koja je odbila tu veliku Srbiju koju sam spomenuo na početku. Pašić je odbio. Rekao, ne, mi pravimo državu sa, sa ovaj, južnim Slovenima. A nemamo Milunku Savić koja bi trebala da bude ne u Beorada, nego u svakom gradu u Srbiji. koje su davali poštu Francuzi na način kada je dobila orden nakon Prvog svjetskog rata da su stajale sve jedinice Francuske vojske u jednom trenutku kada se znalo da se njoj uručuje orden. Gde god je bila Francuska vojska, stajali su mirno iz poštovanja prema njoj. Mi se ponašamo prema tim ljudima. Mi nemamo više moralnu vertikalu. Ona je uništena kod našeg naroda. Naša situacija i naše potonuće je mnogo veće nego što mi mislimo. Ko je taj na koga možemo da se u smislu morala i časti ugledamo? Poslije je bio patrijarh Pavle. Nije slučajno kada je patrijarh sahranjivan u Beorodu, milion ljudi je bilo na ulicama. To se ne priča o tome. Milion ljudi je bilo. Jedna scena, jedna devojka koja koja izgleda kao da ste, da ste pustili sa, sa, sa svetske modne piste, dakle, koja izgleda savršeno i u, u, u ulici Srpskih vladara i kada je prolazi Lafet, kada je prolazi Lije sa, sa ovaj posmrtim ostacima Patriarh Pavla, ona pada na kolena i plače. Dakle, zna, ona je osetila, ta žena, bilo ih je bezbroj, ali ona je padala, sotvira na svoj izgled ovaj, u oči, Ona je znala da mi gubimo nešto veliko u tom trenutku i za toga se ne pojavlje ništa. Ko je taj komi bi vi danas dali da vam, da vam ovaj, ob, decu ob, ob, ne obučava, nego da, da vam obrazuje decu? Kada je nama uništen obrazovni sistem, Vi danas imate slučajeve da Da učitelj malte da učenici ga tuku u srednjoj školi, osim da kaže ništa. Mi više nemamo ocena. Ali kako to sve, gospodin Dmitrović, sad ste iznali zaista realne probleme, ali kako to regenerisati, kako povratiti i taj sistem vrednosti, tu moralnu vertikalu, koji su putevi, ajde da kažem, vraćanja na te na te neke pozicije koje su bile pozitivne ili uspostavljanje nekog novog sistema vrednosti? Pa ja imam tu naravno svoje mišljenje i ne mogu to u nekoliko rečenica. Trebalo više, ali ne želim da oduzimam vreme. Postoji mogućnost. Dakle, samo je pitanje da li će neko da uradi ono što bi trebalo da uradi. Ali mi imamo, ne samo oni koji se bave politikom, mi smo dovedeni u situaciju delovanjem na razne načine, svesno ili nesvesno drugih naroda, ti to ista, post ti to ista. Mi smo svedeni, Brana Crnčević, ovaj, veliki Brana Crnčević je imao sjajnu definiciju, svedeni smo na hemijske reakcije. Kemijske reakcije našeg tela. Da li ću imati dovoljno novca da kupim jelo, da nahranim decu, da kupim vodu, da, da, da platim račune. Dakle, svodi ga na maltene nivo životinje koje je potpuno svejedno šta se pored njega događa. I mi te stvari moramo da ispravimo da ne pričam da, da, da mi u Srbiji nestaju demografski. I u Republici Srpskoj, i u Crnoj Gori, i u Srbiji. Mi to je, to je problem broj jedan koga niko ne spominje. Apsolutno niko ne spominje. Tu i tamo neko kaže ovaj, ljudi, pa mi nestajemo. U Srbiji do sada je u odnosu mortaliteta i nataliteta nestajalo negde oko 30 i, i 5 do 40 ljudi. To je jedan vršac, jedan veliki grad, veliki za naše uslove. Zadnjih tri godine, zbog onoga što se događa u Evropi, kada i oga naravno ovde, kada mladi ljudi vide da je tamo mo moguće da zaradi 2000 evra, a ovde ne može da zaradi 300, on odlazi tamo. To nam donosi još 50.000 godišnje gubitka biološke mase. To je sto hiljada skoro. Koji narod može da izdrži? Pa nas 2050. godine Srba neće biti 2-3 miliona. Onda imamo jedan nesrazmjer u izgradnji, u obnovi, u ekonomiji. Nama se sve koncentriše na Beograd, na Novi Sad, na Niš i eventualno tu još neki grad. Ovim tempom Beograd će za 10-15 godina imati 3,5 miliona ljudi. Niš no, i Novi Sad osta, niko više neće živjeti u Srbiji. Niko ne razmišlja o tim strateškim stvarima u toj borbi, velikoj borbi za političku poziciju. Još jedno proklestvo nas prati. Srpski političari, i ja se nadam da će i ovi sada i oni koji budu dolazili to da promene, ne razmišljaju o sljedećoj generaciji, o onoj koja sada pokušava da prohoda fizički, govorim bukvalno, nego razmišlja o sljedećim izborima politika koja se bavi šta će biti na sljedećim izborima, politika je koja donosi profit samo pojedincu, narodu ne može da donese ništa. To su ti veliki, veliki problemi, kolosalni problemi koji, od kojih zavisi, ja govorim sad o Srbiji ili dolazim od kojih zavisi ovo što se događa našem ovaj narodu u Crnoj Gori, koji je ohrabrujuće. Dakle, ovo je nešto što još nismo svesni veličine i značaja ovoga. To je možda ta, ta ovaj mala stepenica koja nas vodi gore. I ovome što se događa u Bosni i Hercegovini, o čemu ću kasnije, jer baš imam potrebu da kažem nešto ovaj, o tome Naravno. i situaciji koja je ovdje, koja ne, ne vodi dobro Srbe i ne vodi ka dobru, ali ne vodi ni muslimane. Ako oni zaista misle da ovo što rade, da može njima da donese dobro, onda su u velikoj zabludi. U redu, razgovarat ćemo naravno kasnije o Republici Srpskoj. Evo, gospodin Dajković, gospodin Dmitrović je pomenuo zapravo problem odlaska sa ovih prostora i mladih ljudi i generalno ljudi, porodice odlaze Ovaj, i o tome se zaista redko priča. Verujem da je takva situacija u Crnoj Gori. Vi ste pripadnik mlađe generacije, politički ste se aktivirali, ovaj, radite sad. Koliko neki će reći je li, da, da je jedan od razloga odlaska mladih s ovih prostora, pored materijalne situacije, zapravo i to stalno neke nacionalna pitanja se otvaraju. Ne znam, evo sad pitanje crkve pa odnosa Hrvatima. Da to zamara ljudi da nema dovoljno posla, da su stalno te teme neke koje, koje nisu teme budućnosti, nisu teme za mladih. Koliko su mladi recimo zastupljeni u šetljama u Crnoj Gori, u Litijama? Koliko su oni aktivni, koliko se bave ovim pitanjem ili, ili se mladi bave sad IT sektorom i, i ne znam sličnim postojima? Odlično pitanje. I zaista se od gospodina Dmitrovića može mnogo naučiti. Evo ja učim i posebno mi se svidjela ova rečenica da političari ne razmišljaju, ne samo u Srbiji, nego političari u regionu ne razmišljaju o generacijama koje dolaze, nego o izborima koji dolaze. A što se tiče mladih ljudi u Crnoj Gori, možemo ovako postaviti stvar. Vezivno tkivo koje ste vi spomenuli, koje može ujediniti naš narod na ovim prostorima je trenutno Crna Gora. Nema grada iz Srbije i Republike Srpske i vaseljene sveukupne koji nije organizovao litiju u svom gradu, u svom mjestu u znak podrške Srpskom narodu u Crnoj Gori. Nema ga. Dakle, meni su stizale fotografije iz Pekinga, iz Australije, iz Njujorka, Čikaga, Da ne pričamo uda po regionu i Kosova i Metohiji i tako da to. Izvijem se, jedino ne i ovi naši učenici u Zagrebi, u Hrvatskoj. Tamo je održan jedan moleban u okviru crkve. Da nisu izlazili na ulice, ali opet Bolje, možemo i to da razumijemo. Zapravo, nas u Crnoj Gori čeka hrvatski scenario ako se ne izborimo ovaj, za, za, za ovo što, što dolazi. Crkve na Kosovu i manastire čeka crnogorski scenario. Ko će spriječiti sjutra Hašima Tačija da isto uradi sa dečanima, zočištem i tako dalje? Nikoga neće spriječiti. Vraćam se na mlade ljude. Ovu litiju, ove događaje, ovu borbu, kao da je poslao sami Bog. Mladi ljudi su se konačno digli na noge. U litijama možete da vidite i džedove, a možete da vidite i unuke, a možete da vidite i srednju generaciju. Svi su zajedno. Koliko su te litije ozbiljne, govori da na tim litijama nema povika, nema političkih parola, nema zastava, čak ni nacionalnih, izuzev stare crnogorske trobojke, nema a, povišenog tona nema prehlađenih ljudi iako se svaka alitija zadnjih nedelja vodi na minus temperaturama dakle to je nešto što je ujedinilo narodu u potpunosti srpski narod u Crnoj Gori a onda i u regionu dakle mladi su se digli na noge vi vidite možda trend slikanja trobojki po svim gradovima. Tako je, da, bila je kritika, I bilo je kritika, a to, to, to je loše, to kaže skreće temu sa, sa crkve. A ja kažem, zašto je to loše? Ako su mladi ljudi u nečemu pronašli smisao svoje borbe, u tim trobojkama, u tim grafitima, pa pustite ih. Podržite ih, nemojte da im smetate. Ako, ako ih ponovo pošaljete u abstinenciju, u onaj dugi zimski san, teško ćete ih probuditi. Zašto su te trobojke bitne? Prije svega, ne ugrožavaju nikoga, slikaju se na starim nekorištenim betonskim površinama, crtaju se istorijski, tradicionalni simboli na kojima počiva naš narod. Četvrto, ti mladi ljudi su pronašli smisao koji sam rekao. Oni svaku noć se okupljaju, međusobno skupljaju pare za farbu i tako dalje. Trpe određeni progon od strane Đukanovića policije. To je njihov vid otpora, naravno. Njihov narodna. vid izražava na bunte i otpore. Ja kažem, pustite ih, pustite nas. Nije crkveno pitanje u Crnoj Gori jedini proces koji treba se dešava. Treba da se dešava i politički proces paralelno sa njim. Ne možemo da očekujemo da će jedan mitropolitan Filohijeć jutra da stane na čelo opozicijone liste. Neće, niti može, niti hoće. Dakle, opozicija mora da radi svoje stvari. A šta to znači? Znači ozbiljna kampanja, kompleksna kampanja, kampanja, kreativna kampanja, ne samo za izbore koji dolaze. 2021. godine je veliki, veliki popis stanovništva u Crnoj Gori. Ako mi padnemo ispod tih 30% na kojim smo sad, Mi smo ga ugasili kao narod. Taj trend onda više niko neće moći da zaustavi, jer je on i onako u konstantnom padu, gledajući istorijski kontekst. Da. Dakle, mi ako padnemo ispod 20%, sjutro može da nas očeka hrvatski scenario ili, ili scenario na Kosovo i U redu, a radi se na asimilaciji i marginalizaciji sa to korpusa. U... Evo, sinoć, sinoć pripremajući se za ovu emisiju, uh, sam gledao uh, intervju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i on sad, naravno, razgovarao se o različitim pitanjima. Jedno od pitanja je bilo je pitanje Crne Gore. I sad u jednom trenutku predsjednik Vučić kaže, bez obzira šta se dešava u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini ili bilo u regionu, a da ima veze sa srpskim narodom, sav pritisak međunarodne zajednice i predstavnika međunarodne zajednice ima da se slije u Beograd i da će tu biti glavni udar. Kako vi mislite da se Beograd obhodi prema ovoj situaciji u Crnoj Gori i da li, da li vidite neku vrstu podrške, da. komunikacije koja postoji među, između srpskog naroda i... Reći ću vam. Prije toga, vrlo kratko, vara se onaj ko misli da je napad na Srpsku pravoslavnu cr crkvu u Crnoj Gori napad na Srbe u Crnoj Gori. Samo. Nije. To je napad i na Srbiju to je napad i na Kosovo i Metohiju, to je napad i na Republiku Srpsku, to je napad i na predsjednika Srbije. Dakle, moramo, moramo stvari postaviti onako kakve jesu. U svemu tome nije se Đukanović jedno jutro probudio i rekao aj sad ću se obračunati malo sa Amfilohijem i sa tim tamo ludacima kako on nas naziva, ludačkim pokretom. Ne, u tom procesu ne smijemo isključiti, a ni pocijeniti geopolitički kontekst. Dakle, neko je njemu rekao, vidi Đukanoviću, 30 godina si na vlasti, znamo sve o tebi, znamo za optužnice u italijanskim sudima zbog šveca cigareta, znamo za ubistva novinara, znamo za prebijanja, znamo za krađu izbora. Ako sad ne uđeš u obračun sa Srpskom pravoslavnom crkvom u Crnoj Gori, odnosno sa Srbima u Crnoj Gori, ti ideš niz vodu. Dakle, on je primoran da uradi ovo što radi trenutno. Što se tiče Beograda, zvaničnog Beograda, a ja više volim da pričam o narodu, Ja, ja, ja si sad ne ježim kad, kad pomislim koliko mi podršku dobijamo. Ne mislim na nezakonite stvari, da nam neko sipa milijon eura. Ne, ne, ne radi se o tome. Radi se o podršci, o stisku ruke za početak. Evo, danas sam dolazio u emisiju i na granici mi je carinik rekao Dobar dan, gospodin Dajković, sva sreća u vašoj borbi. Pratimo šta se dešava. Dakle, to je običan čovjek. I nekad je važnije šta kaže običan čovjek, majka, domaćica, penzioner, nego šta kaže neki zvaničnik u određenom državi. Dakle, postoji podrška. Ja znam da nas naš Beograd neće zaboraviti, ni narod iz Beograda, a ni zvanični Beograd. I siguran sam u to. Jer, kao što sam rekao na početku emisije, ako od nikoga možemo da dobijemo pomoć, bila to pomoć u logistici ili u savjetima ili bilo čemu, možemo da je dobijemo iz Beograda ili iz Banja Luke. Gospodin Svetinović, evo, kada govorimo o ovom Ustavnom sudu Republici Srpskoj, generalno o toj odluci, nadovezao bi se bukvalno ovo što je gospodin Dimitrović potegao tu temu, a sad ćemo razgovarati više o Republici Srpskoj. Koliko je pametno bošnjačkom političkom spektru zapravo da vuče ovakve poteze? Koliko je to prst u oko Srpskom korpusu, u Republici Srpskoj? I da li je Republika Srpska zaista ugrožena sad ovakvim potezima? I kakva reakcija mora biti naroda? Pa ne znam šta bi toj Bošnjačkoj eliti preostalo osim da podižu tenzije kako bi i na taj način, tim pritisima i oblicima i formama uticali na odlazak Srba sa, sa ovog terena. To je vjekovna poruka i vjekovni postupci eh, osnaženi svojevremeno Austro-Ugarskom, Turskom, Austro-Ugarskom i tako eh, dalje. I oni procijenjuju da, bi da bi to bilo najdjelotvornije Jer, pazite, kad se uveče zatvore i porodice i razgovaraju i kad imamo sukob između Dodika i Zedbegovića, onda mnogi Srbi kažu, a ovdje sve nije završeno. I kažu svoje djece, ajte vi tamo putem. Mi ne treba više da se bavimo šta će oni da rade, već kako mi da se konačno odbranimo i da napravimo ono što odgovara srpskom narodu, a što neće biti na štetu bošnjačkog ili hrvatskog naroda. To su dakle ti interesi i te, tako da kažemo, crvene crte preko kojih se ne može doći. Evo ja, ja sam slušao ovoga predsjednika Ustavnog suda, sinoć gospodina Kneževića, Zlatka Kneževića, uh -huh. i on odlično objašnjava čovjek s tog pravnog aspekta gdje je sada Ustavni sud pogriješio. U Brčkom to nije tako i smatra da je to zapravo da su svi ti postupci na štetu srpskog naroda. A onda kaže nešto što me veoma zabrinjava, Pa niko ne zna kako izgleda ta odluka. Ja nju još nisam potpisao. A potpisat ćeš je Srbne, jel? E tu smo mi. Čuvajmo svoje pozicije tamo u Sarajevu. Uđimo u vlast u Sarajevo. Vidjet ćemo mi kako ćemo isplivati. A zapravo ne plivamo, već to nimo. Dakle, svaki pojedinac mora da bude dovoljno svjestan, dovoljno osnažen. Ja ne znam, ima, ima političara za koje više, ne znam kome šta pričaju, ko ima snage više da gleda Špirića i tako dalje. To su strašne stvari. To su porazi. Porazi, vjerujte, porazi. Izvinjavam se što u ovom studiju u važnom tako moram nešto da kažem. Ali ako, dakle, ovi mladi naraštaj koji su dovoljno nacionalno osvješćeni, koji bolje primjećuju probleme, koji nisu zarobljeni svojim bogatstvom u Beču, u Beogradu i tako dalje, koji nisu ucijenjeni američkom ili nekom drugom vlašću ili, ili tako dalje, oni će moći da donesu promjene. Ali kako da isplivaju? Kako da dođu u poziciju da počnu da odlučuju? Da oni koji su u svakom obliku kriminalizovani, pa i u nacionalnom dešifrovani, da polako prepuštaju svoja mjesta. Ali neće. Neće, ići to vrlo teško i taj, taj nacionalni interes očigledno nije dovoljno sazrio kod svih ljudi, posebno elita koje odlučuju. To Jugoslovenstvo o kome pričamo, kao što sam rekao na početku, da je Komunistička partijalna savjeza Savjez komunista, da je Srbe rasrbio, pa to je krenulo i prije toga u Dubrovni, koji je bio isključivo srpski grad, i eto dok se stiglo, da tamo najviše Srbe mrze. Sada i oni koji su bili Srbi, za koji, koji za sebe nađu to svoje porijeklo. Dakle, ako ne počnemo gledati argumentovano i ne počnemo analizirati ono što se desiti u narednim godinama, onda ćemo doći u ovu situaciju da ljudi odlaze iz terena, da se mi iščuđavamo političkim odlukama, da se iščuđavamo nekim stanjima koje bošnjački lobi odlično koristi u borbi za konačnu prevlast u Bosni i Hercegovini. Ali evo, pomenuli ste jednu interesantnu stvar, a to je da bi da Srbi treba da rade nešto što je korisno za njih, a nije na štetu drugih naroda, Bošnjaka i Hrvata. Koliko takva vrsta razmišljanja, političkog razmišljanja je dominantno u korpusu, u hrvatskom i bošnjačkom korpusu? Nekada se čini zaista sa za nekog ko prati sa strane i gleda a, političke procese, da se ovdje igra ping-pong između mainstream političara, tako što jedni drugima nabacuju penale, pa, pa između izbora jeli, dižu, pumpaju jedni drugima je rating tako što je okrivljuju jedni druge napadaju bude ta neka nacionalna pitanja koje naravno izazivaju emocije kod naroda uh, kod svakog od ta tri naroda jeli zato što evociraju neke uspomene možda koje nisu tako ni davno se desile Da li mislite da ta umerena politika koja je baš po tom parolom korisno za svoja, a ne štetno za druge, može da postane dominantna i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne? Naravno, to je smirivanje političke situacije i ekonomsko jačanje. Kad imate posao kad možete da od njega da živite i kad imate mir u svestima informisanja i kad ljudi s nervozom ne posmatraju informativne emisije, stvar će se polako stabilizovati i počet ćemo da gradimo onu zajednicu koja nama, nama odgovara. Hrvatska je završila posao. Ona je najnacionalnija država u Evropi pa i širi. U federaciji je to također postignuto. E sada treba destabilizovati Republiku Srpsku po svim osnovama. A vješto se koriste nesnalažljivosti ovih političkih elita iz Republike Srpske i halapljivost, tako da taj proces se može samo zaustaviti ovim nekim činjenicama. Pa uzmite samo koliko nam ima naučnika u vlasti, koliko ima iskrenih, oni koji nisu pokupovali te škole i tako dalje, koliko ima akademika. I tu ćemo onda vidjeti zapravo i koliko ima mladih ljudi. Tu ćemo vidjeti da je zaista ovaj tumaramo i da nismo prepoznali interes izvan svog ličnog interesa. A ako je nacionalni interes na putu tog ličnog interesa, onda ćemo mi to prigraditi, ljubiti i pričati priče po sredstvima informisanja i tako dalje, po tribinama, po vašarima i sl. i navodno ćemo biti zadovoljni. A zapravo, selo gori. Hvala vam, Sinci Poštovani gledajci, idemo kratak predah. Posle brzih reklama vraćamo se u studio. Ostanite uz nas. Dobro večer, dobrodošli na zvu emisiju Globalno radio, televiziji BN. Razgovaramo o srpskom pitanju u regionu. Gospodine Dmitroviću, stali smo kod vas. Vi ste čovjek koji je poznat zaista da, da odlično prati e, političke procese u Bosni i Hercegovini, Republike Srpskoj, generalno u regionu. S tim u vezi moram da vas pitam, za što sam pitao gospodina Cvetinovića, zapravo kako mislite da će se odvijati dalje situacija na relaciji Banja Luka-Sarajevo u vezi s ovim posljednjim dešavanjima koje, smo, koje pratimo iz dana u dan? Pa, tu moramo da se vratimo ovaj, u prošlost i, i pritom da konstatujem ili neko od nas ko se bavi javnim radom ili neko ko posmatra to kad čuje čoveka ili, ili ženu, odnosno osobu, da kaže da nije važno šta je bilo i da je prošlost nevažna, taj to kaže ili zato što ništa ne zna, da ne kažem da je ovaj, malo budalast, ili to kaže iz koristi lične, vrlo smerno i vrlo mu je jasno zašto to govori. Sve što mi danas živimo, inače, ne samo u politici, je odraz onoga što je bilo. Sve ima ukorenjeno svoju, sve ima svoje duboke, duboka poniranja u one dane koje smo mi proživjeli ili naši preci. Ovo što govorimo o Crnoj gori i ovo što govorimo o Republici Srpskoj, imamo jednu vezivnu nit o kojoj možda ljudi ne razmišljaju. Mi u Crnoj Gori imamo Đukanovića i njegove koji ga podržavaju, koji Srbe u Crnoj Gori doživljavaju i predstavljaju ih kao došljake. Što najbolje ilustruje ova priča o zastavi. Kada je žena koja je danas u Beoradu zamini glavnog urednika Nina, neka Mališićka, rođena je u Crnoj Gori i ovdje živi u Beoradu već decenima i objašnjavajući šta se dolje događa i crtanje ovih zastava, kaže, pa to iritira ljude u Crnoj Gori, kaže, zamislite da se šahovnica veli pojavi, kaže, u, u Srbiji. Do te mere, dakle, ona nije luda, nije neobrazovana, do te mere ide taj bezobrazluk da se poisto vjećuje tradicionalna srpska trobojka Srba koji su u Crnoj Gori jedini živeli. 1907. godine, ako se ne varam, popis je bio, 1907. godine, 95% odsto su se izjasnili kao Srbi, a ostalo su bili Albanci i druge nacionalne manjine ili neko ko nije jednostavno pripada srpskom narodu. 95%. Odsto. Naravno, i ovo što je spomenuto, koji ih je napravio, napravio je Đilas. Tu, to je jedini narod koji zna svoga oca ovaj, lično. I e, ta žena tako nešto izgovori. Onda u Bosni imamo jedan begovski pristup, kod današnjih muslimana koji je ostao iz vremena dominacije i ovaj okupacije Osmanlija gdje su oni prihvatili naši preci to je sve naš narod neka ako kažu da nije neka pristanu na genetska istraživanja haplo grupa i tako dalje, pa će da vide. Ja znam, ja sam ih imao u rukama. Nema tu nikakve razlike. Ali u oni Bosni... kažu, vi nas ne možete naterati da budemo to što ne, ne, mi ne osjećamo. Ne, ne, to je druga stvar. Dakle, ni slučajno, dobro ste ovaj Mark spomenuli, ne smete nekoga ko kaže da je crnogorac, da ga svađate sa njim, ubeđujete ga za Srbi. Ne. Pustite ga da on evoluira i da se vrati nazad, jer su sve činjenice drugačije. Ne možete danas muslimana, Da naterate u Bosni da on kaže da je srbi. No, on zna svoje srpsko poreklo u ogromnoj meri. Ali je tu bilo i srpske grešaka, spomenuli ste vi da smo pravili velike greške. Jedan primjer. 1914. godine Gavrilo Princip ubija Ferdinanda, stvara se situacija grozna za Srbe u Bosni i Hercegovini. U Mostaru vlast u gimnaziji hapsi 164 gimnazijalca, što momaka, što devojaka. Muslimana koji se izjašnjavaju kao Srbi. Ovo nije moj podatak, ovo je podatak čuvenoga muslimana, Srbina Hasana Rebca u knjizi Srbi ovaj, e, islamske vere. Neka pročitaju ljudi, postoji ta knjiga i on to iznosi kao, kao primjer do koje mere je bila ta vezanost. Dakle, 164 gimnazijalca zatvaraju i kažu im, pustit ćemo vas iz zatvora ukoliko se izjasnete kao Hrvati, možda, jer je tada... Ovaj, Srpstvo i Hrvatsko tu se tuklo. To tada se i pojavlje u, u velikoj meri Hrvatsko na ovom prostoru. Ono ranije ga nije ni bilo, niti kako spominjo, posebno kod ovdje spomnuta Dubrovnika, ali to je druga tema. I od njih 164 niko nije popustio. Dakle, svi su ostali u zatvoru, nisu tjeli da kažu da su Hrvati, nego su tvrdili da su Srbi. Mi imamo, to je Mostar, mi imamo toga čuvenoga ovaj, Osmana Đikića na, na koga se ovaj, pozivaju. Mi imamo velike muslimane koji su bili Srbi. Mi danas imamo muslimana ovaj pripadnika islama koji idu u džamiju koji se izjašnjavaju kao Srbi. I tu smo dakle napravili tu grešku, ali dobro ostavimo tu grešku na stranu. Da vratimo se na ovaj begovski, begovski pristup muslimana. Oni smatraju i tvrde, posebno ovi koji se danas bave politikom posljednjih decenija, da su Srbi došljaci u Bosni. Pa onda ponirući dolje dublje vraćaju se nekakvom, nekakvom patarenstvu, dakle koje je bilo sekta unutar hrišćanstva, došla je iz Italije. Pa onda druga teorija je da su ovaj današnji muslimani pripadali staro bosanskoj crkvi koja je bila crkva Bogumila da oni nemaju ništa ni sa Srbima ni sa Hrvatima što opet kažem ajde dobro ajde vidimo da napravimo istraživanje inače u temeljenosti istorijski to je totalna budalaština a gdje se rađa najveća mržnja na malim razlikama na malim razlikama i taj narod Odnosno njihovi politički lideri, ja tu onaj, kad kažem narodi izvinjam se, dakle ne mislim na sam narod, nego ti politički lideri svesno to hrane umjesto da prihvate činjenicu. Jesmo, mi smo muslimani. Umeđu vremenu, zahvaljujući Kalaju, zahvaljujući Čiri, Truhelki, Austriji, nema veze, postali smo bošnjaci. I mi smo danas bošnjaci, ali ne mrzimo vas, Srbe, moramo da živimo ovdje, jer vi niste došli, vi ste naši predsi na neki način, vezani ste, ovaj, na kraju krajeva, I onaj u Sanđaku Veseli, kako se zove, Sulejman Ugljanin, svađajući se nekim Srbima, rekao šta vi meni pričate, kaže pa ako neko, veli, Srbim porekao, onda sam ja, vidite kako ima moć plava, kakve vi imate, veli, nema njih, su moji, nisu vaši. Ovo, <laughs> jel dobro, to su ti trenutki slabosti. I, I mislim da... Da misle, Šta? To su trenuce veličine. Veličine, u... da, ovaj, ovaj, koji Kad izlete ovako nekontrolisano. E, I šta će tu u Bosni da bude? Sve što je van dogovora, valjda je toliko pameti ovde još uvek ostalo, sve što je van dogovora i uskladživanja, što je nasilu, vodi u rat. Vodi u rat. Pritom, E, želim, dakle, vrlo jasno da kažem da je ovo je odluka koja je klasična politička Ustavnog suda, e, želja da se ponovo dominira većinska, u ovom slučaju i verska, dakle, i sad i nacionalna, kako se opredeljuju me pravo na to, e, da, da se dominire, da se kaže da mi smo ti ostaci te vlastele koja je ovdje primila islam 1463. Činim se kod vaše srebrnice da upadaju prve, prva konjica ovaj, turska i, i i ulazi za neverovatno kratko vreme srpska vlastela tadašnja prihvata islam da bi zaštitila svoje interes. Pa koja porodica danas od musimana ne zna kako su se prezivali od, od, od Meše Selimovića koji su bili Vukovići, ne znam, do, do ovaj, Kuste koji do duše nikad nije bio verski musliman, ali zna da su njegovi bili babići ovaj, i, i ostalih. To je dakle jedna strana. Oni moraju da se oslobode toga, tog, tog ubeđenja. Mi smo vladari Bosne, a vi ste svi tu sluge. Vi ste raja. To vodi u rat ponovo. Dakle, to ne može. Jer ta, po znacima na ova da raja nije došla ni otkuda ona je tu. Koren tog, tog, ovaj, tog prostora. I da završim sa ovim, mislim da srpska strana, u ovom slučaju Banja Luka, u ovom slučaju konkretno, vlast, režim, koga personifikuje Dodik, mora da spusti tu retoriku. Svatajući da su oni u jednom delu krivi što nisu ništa poduzimali, što su dozvoljavali prenošenje nadležnosti sa Republike Srpske, da se mi ne lažemo, na Bosnu i Hercegovini, pa su onda kao iznenadili. Ovaj, da spuste retoriku i da smanje temperaturu na koji način mogu, a to je naravno, vraćamo se na retoriku. Ne može se obećavati u politici, davati velika ovaj, obećanja, a znate da ih ne možete izvršiti. Ne može se doći sad u ovakoj situaciji reći Republika Srpska će izaći iz Bosne. Republika Srpska nije autobus. Pa da neko sedne za volan i izveze Republiku Srpsku iz Bosne. Re, odlazak bez razgovora sa drugima koji se neće složiti Republike Srpske i pokušaj je ulazak u rat. Muslimanska strana i njihova želja za dominacijom apsolutnom i vladanje nad Srbima, po principu jedan čovjek, jedan glas, razne su ovaj poluge kako ne. može da se vodi u rat. Dakle, ja sam duboko želim da verujem da ovi ljudi koji danas su izabrani od naroda, oni imaju legitimite, to je nesporno, da znaju da sadašnje tačke na kojima se nalaze vode Bosnu i Hercegovinu u rat. To mora da se spreči. Još uvek ima ogromnog prostora da se to spreči na nivou verbalnom na nivou izgovorenih reči. Ne može se igrati sa formulacijama, sa rečima, ne može se igrati sa tuđim glavama, pa kada zapuca, sirotinja raja uzima pušku, gine, sahranjuje sinove, a oni koji su u velikoj meri nepresudno do toga doveli, nigde ih nema i pojavljuju se kad ratovi završi. Da, izvuku se. Ali, gospodin Dmitrović, moram u vezi sa tim da vas pitam i da li se, da kažem, te pretnje koje su bile od strane vrhuške u, u Banja Luci, zapravo referendumom, izlaskom, RS, EXIT i najave, Na koje se stalno, tako, da li se zbog baš tog često korišćenja u različite svrhe, svesti smo da se to malo desi nekad i pred izbore i tako dalje, da se podigne malo to glasačko telo. Da li se izlizala ta pretnja i da li više nema nekog efekta da se neko tamo u Sarajevu ili nekom međunarodnoj zajednici zaista zabrije? Nekako se sveću napred, to shvata kao neki jeftin blef. A pa to nešto. je Baki rekao pred dva dana. Ize Begović je rekao, kaže, on ovo prvi put da Dodik preti, kaže, referendum, to on radi stalno, ja ga veli upućujem, ja ga savjetujem da ne ide, kaže, u to. Ali neće on nići, kaže, on to nekoliko puta najavio. Ne dakle, to je, to je ta, ta osjetljivost ovaj, na, na formulacijama i trošenju reči, to je tačno. Mnogo jakih reči. Pa, znate šta, naočujem. ako devojci, ne znam ja, ili kasnije ženi, neprekidno sunce, volim te, zdravo ljubavi, ona nakon nekog vremena zna da to nema veze, da te reči nema nikakvu težinu, apsolutno. Absolut. To je ono kao, dobar dan, šta si radio? Absolutno, da. Gospodine Dajkoviću, kako vi gledate na procese koji se tiču van Crne Gore? Da li pratite generalno i ovo u vezi sa Kosovom i Metohijom, naravno u Srbiji, evo dobili smo tamo novu vladu i ovo republiku Republike Srpskoj dešavanje. Da li, da li imate vremena da se bavite širim, širim stvarima? Znate kako, bit ću potpuno iskren. Ja sam poslednjih nedelja, zapravo evo sad i skoro dva mjeseca, non stop na ulici, na terenu, na litijama. Potpuno sam se stavio na raspolaganje i svom narodu i svojoj crkvi sa svojim uslugama koje mogu biti podvedene pod jedan novinarski posao u smislu da prenosim šta se dešava, da razbijamo tu cenzuru. I upravo ta, taj, taj naš aktivizam mladih ljudi danas u Crnoj Gori na društvenim mrežama predstavlja i najveću prijetnju Đukanovićevom režimu. Oni to danas nazivaju hibridnim ratom zato što ne znaju kako da se izbore sa činjenicom da, recimo, desi se litija u Podgorici, izađe 60.000 ljudi, a Podgorica ima 200.000 ljudi. To je kao da u Beogradu izađe milioni po ljudi na ulicama. Ja to slikam iz neke dobre pozicije, da se vidi ta masa, objavim na društvene mreže, ljudi to dijele međusobno i stekne se prava slika koliko je ljudi na ulicama. Onda dođe Đukanovićeva spikerka na RTCG u radio televiziji Crne Gore i kaže bilo je 5000. Ili kaže Milova policija, bilo je par stotina ljudi. Dakle, dovodimo ih u jedan ozbiljan problem sa kojim jednostavno ne znaju kako da se obračunaju i onda nas nazivaju, to jest onda nazivaju to hibridnim ratom, pa onda zovu NATO u pomoć i onda se šalju u za NATO. Mi ne znamo kako se izborimo sa ovim osim cenzurom. Dakle, ovo doba koje danas živimo, ovaj novi duh vremena, zahvaljujući tehnologijama, brzom protoku informacija, je nešto što sasvim sigurno dovodi brže do promjena. Što se tiče a, regiona, nisam uspio da ispratim konkretno ova zadnja dešavanja u Crnoj Gori. Evo baš vidite da, ovaj jedna fotografiju jedna iz Nikšića slikusna. gdje je bilo 40.000 ljudi prije neku noć na, na, na ulici. Mislim da vidim i vas tu. Ovaj... Napomenut ću vas da je Đukanović iz Nikšića. Evo pogledajte šta misle Nikšićani o njemu i njegovom zakonu ovaj, ne stižem da ispratim u najboljoj mjeri, ali ono što se kao mlada osoba koja nije srećom zahvatila ratni vihor 90-ih, pitam ako je mogao međunarodna zajednica da pruži ljudima sa Kosova, lažnog Kosova, takozvanog Kosova, mogućnost da se ocijepe od Srbije, zašto onda ne pruži istu mogućnost i Republici Srpskoj da dođe do istog procesa? Nije rat izbio ni na Kosovu 2008. godine. A, evo, oni tamo uspostavljaju, formiraju vlade, imaju princip. Čak i na Kosovu, lažnom i takozvanom, se... ima princip sminjivosti vlasti, a u Crnoj Gori nema. A mi smo neki tigar na Balkanu, kako kažu. A stvarno se to pitate. Prije će mi nisim... da smo neka mačka u vreći. Ovaj. Stvarno se to pitate. Niste primetili neku vrstu nedoslednosti kod međunarodne zajednice. Ne, jesam... ne, naravno. naravno da da to... Ali evo, moram... Na naviku se čoveka on teško menja navike. Ovaj. A moram da, moram da vas pitam, s obzirom ovaj, da ste Politi, kao što sam i rekao dva tri puta toko emisije, politički aktivni, a sve naravno nažalost, ili na sreću se svodi na politiku, ovaj, bar ovdje kod nas u ovim zemljama na Balkanu. Ono što želim da vas pitam jeste bliže s izbori u Crnoj Gori. Mnogi će reći da vi, kad kažem vi, mislim političari u Crnoj Gori, pokušavate da se politički nekako grebete, očešete od ove proteste, od Srpsku pravoslavnu crkvu. Neki govore ovo, opozicija nikad ne bi uspjela da okupi ovo radi Srpska pravoslavna crkva koja je nad, nadpolitička institucija, da tu dolaze i članovi DPS-a i tako dalje, ne samo opozicije. Kakve su vaše predikcije za, za naredne izbore u Crnoj Gori? Da li mislite da će Milo Đukanić pasti? Da li dolazi te vi kao pripadnik opozicije sada na, na, na čelo Crne Gore, odnosno da, da rukovodite? Tačno je da sam opozicijani aktivista i ovaj nos nije slučajno kriv. I doživio sam i da mi ga slome i da budem uhapšen i da budem u zatvoru kratko od par dana i tako dalje. Ako me pitate zašto opozicija nije mogla da izvede ovoliki broj ljudi kao što vidite na ulicama, pa niko ne može da se trka sa Bogom, pa ni crnogorska opozicija. Ove ljude nije izvela ni crkva, Dobro, ni ne tijan Dobro, vi ne možete filohije. ni sa Milom, ne samo zbog. Ovo, ovo, ovo je izveo Bog lično. To je jednostavno osjećaj koji tjera i ljude koji su u invalidskim kolicima, i starije ljude, i džedove, i babe da izađu na ulicu. A, naravno da tajming nije slučajan u kom se ovo donijelo. Dakle, čak je, je u, u noći donose, donošenja zakona a, bilo i za ponoći. U dva ujutru su donijeli ovaj zakon. A, zakon je donesen par dana prije Nove godine, prije praznika. Pretpostavljam da su Đukanovićevi savjetnici imali ovaj, pogrešne procjene, da idu u praznici, da ide Božić, da ide, odnosno, badnje večer, pa Božić, pa Srpska Nova godina, da će tu da bude i ruske salate, i pečenje i tako dalje, da će ljudi jednostavno da zaborave na tu temu. Znači da, da se okrenuo, tako je, svojim porodicama, ali trt, nije bilo tako. U, uh, u Novogodišnjoj noći, dakle organizovana muzika u gradu, na muzici dvije, tri hiljade ljudi, dukljana, a na Liti, znači malteno u isto vrijeme, 30 ljudi. Znači niko nije razmišljao o proslavi Novogodišnje noći, nego su svi bili na ulicama. Đukanović je uh, ovaj zakon donio, naravno, u izbornoj godini trudeći se da homogenizuje sobstveno biračko tijelo, prije svega mislim na manjine, Albance, Bošnjake i Hrvate, da ih uplaši sa velikosrpskim poznacima na ovom projektom, idejom, pričom i tako dalje. Šta se desilo? Umjesto homogenizacije manjina, oni je homogenizovao većinu. I vi danas imate na ulicama i Srbe, ali i Crnogorce. Ne Montenegrine, nego Crnogorce koji su pravi crnogorci, njegoševi crnogorci koji pričaju srpskim jezikom i idu u srpsku crku. Ovaj proces ne smijemo da pustimo samo ni da očekujemo, odnosno da očekujemo da će crkva da izađe na izbor, to sam rekao im i malo prije, nego moramo i mi da budemo kreativni. U čemu leži snaga današnjih predsjednika država? Leži ne u vojskama, ne u, u, u savezništu sa Putinom ili sa nekim trećim, nego u mjesnim odborima. Vjerovali ili ne? Onaj ko prati politiku zna šta znači mjesni odbor. Mjesni odbor u Zemunu, u, na Novom Beogradu, opštinski zapravo to su opštine, tako dalje. E, tako i kod nas. Imate Masline, imate zabilo, imate Zagorić, u Podgorici pričam. Vi ako nemate u svakom od tih naselja po jedan štab, neka, neka se on zove i štab za odronu crkve, kako god, ali to mora da funkcioniše. Mora da se vodi ozbiljna, kreativna i proaktivna kampanja. U suprotnom, ovaj će nas ponovo Ponovo će nas pokrasti, ali tada više nemamo pravo da kažemo, a, a, a još jednom ćemo. Mislim, mnogi od nas, mnogi od tih opozicijnih političara i ovako nemaju pravo. Dobro, da, vi ste mladi, vi... Na kraju ćemo sveću da palimo Milo Đukanoviću nakon 80 godina. Jedan čovjek je uspio Srbe da ujedini na duhovnom planu, što je bilo nezamislivo. Ako je taj čovek je uradio, suprotno je naravno ne teo, dakle, sve ću da mu pomogu. <laughs> Gospodine Cetinićevo, moram vas pitam, kada govorimo jeli, o borbi za neki nacionalni identitet, za nacionalna pitanja, za neko dostojanstvo nacionalno, koje čini mi se da smo polako i zaboravili šta znači, Moram da vas pitam s tim u vezi koliko je to moguće ostvariti ukoliko nema nekog razvoja unutrašnjeg, dakle, borbe protiv korupcije, nekih gorućih stvari, razvoj ekonomije, podizanja plata, penzija, normalnog života ili onako kao što ima ona jedna pošalica na internetu, kaže koliko gladan čovek uopšte može da se bori ili baca pušku i predaje se. Kako... Kako vi gledate na to? Koliko jedno drugo mora da prati kod nas i da li to postoji recimo u Republici Srpskoj ili, ili u Srbiji? Pa vidite, gledam kroz istoriju, Gladan čovjek je i najopasniji po režimu. Naravno, ekonomske prilike i političke prilike su osnova za formiranje društva i društvene zajednice, za funkcionisanje i tako dalje. Ono što bih ja nekoliko rečenica Izvodim. rekao prije, nego što se vratim na ovo vaše razmišljanje, jeste situacija u Crnoj Gori, jer svi nekako upiramo u svoje porijeklo iz Crne Gore, s jedne strane s druge strane, strašnije se stvari pripremaju u Kosovu. Onaj ko prati publikacije, iako je teško, to je zatvorno društvo, srednjovjekovno društvo, albansko ili šiptarsko, vidi se oni izdaju publikacije s pričom kako je to vizantijsko naslijeđe ili ilirsko, pa će ubrzo pokušati da pečku patrijaršiju pretvore u nešto što je vizantijsko, isključivo, a ne srpsko, odnosno ne pravoslavno u ovom smislu kome, kome Srbi, Srbi pripadaju. Tamo su stvari komplikovane, ali vrlo jednostavno i lako ih je objasniti. Dakle, Milo Đukanović se pojavio kao Srbenda, kao jedan od najviđenijih Srba u tom periodu i ta srpska politika je dovela, dovela ga na vlast, a onda se on zaigrao, stvorio i metak kapital koji je trebao sačuvati. A da ga ne bi uzeli, kao što je rekao kolega Italijani ali Amerikanci, oni su dali zadatak. o Crnu Goru, uvođi u NATO i pokušaj uništiti Srpsku pravoslavnu crkvu dakle, pod kišobranom NATO-a, jer ga samostalno ne bi mogao ne bi mogao provesti u dijelo, već da ide na tu, na tu situaciju. E, sad da se vratimo tim, tim nekim e, ekonomskim prilikama. Dakle, čovjek kad je e, društveno zadovoljan, dakle, podrazumijeva se i politički i ekonomski, onda on može da, da razmišlja o nadgradnji. Pa onim probitnim zajednicama kad su stvorili viša kapitala i onda se počele formirati neke šire plemenske zajednice, neke urbane zajednice, gradovi i tako dalje. Tako je to i ovdje. Ali, kako to ide na izborima, kao smo čuli, čuli dijelmično? Polugladno u čovjeka je najlakše kupiti. Evo, i približavaju se lokalni izbori, bez para to neće moći. Više dakle, ne može. Zna se da je glas među 50 i 100 maraka. Samo će ga moći da kupi onaj koji je kroz razne projekte pokrao pare pokrao pare od društva, od države i tako dalje. A u to se uklopi ono, kažete, jeste čuli šta je Sinović rekao, pa pomenu nekog svog predsjednika političke partije. ono zapravo sve što se priča, to nije tako, već se u pozadnju odigravaju proces na drugi način ili se pokušava uhljebiti brzim ulaskom u vlast. Tako da je ovaj prostor postao grabež, onaj koje pčelarom zna šta to znači. Dakle, opšta pljačka, opšte otimanje I stvari koje su potpuno jasne, one se objašnjavaju, tretiraju da to nije tako. Pa zaista čovjek koji, za koga vidiš da je okoreli kriminalac, za koga se može svašta naći i reći, on se uporno bori s pričom da on to nije. Nađi poslušnike za čas ili u ovim mjestnim odborima ili negdje i tako dalje i tu svoju politiku zasniva na tome. Da li će tome doći kraj? Hoće, ali... Da, to sam htio spidam. Dokle će to tako? Ali kada? Pa izgleda da nismo još se nacionalno osvijestili, da nismo dotakli dno, a kad ga dotaknemo da nećemo se moći vratiti, zatećemo veoma mali broj ljudi i građana koji žive ovdje. Kolega je govorio o odlasima mladih. U malim sredinama je to strašno. Evo, dođite u Srebrenicu, prođite uveče kad se popale svjetla, vidjet ćete da u svakom sedmom pa čak i desetom stanu ili objektu neko živi. To je strašno. Hvata ljude panika iz te panike, naravno, ništa se ne može ovaj, dobro desiti, ali kad pustite uveče televiziju, onu koju morate da plaćate, onda vidite da je to blagostanje, da je, da je patriotizam na visokom nivou, ali već sam rekao da patriotizam jeste ako je na putu za lično obogaćenje i lični interes, on je savršen. A ako nije, onda će se naći floskule da se to objasni kako je to nešto u procesu, kako će se to desiti i tako dalje. Grabež, grabež i grabež. Gospodin Dmitrović, evo, bližimo se polako kraju emisije kad sagledamo ovako ovo što smo pomenuli, naravno ovo nije ni deo onog što je u našoj svakodnevnici, ali ovo što smo obradili u samoj emisiji i problem sa Kosovom i Metohijom i tu moraju pregovori da se nastavi, da se dođe do nekog vrste kompromisa, saglasija o važnim pitanjima. Ovo u Crnoj gori, Makedoniju nismo ni spomenuli, Bosnu i Hercegovinu, no, pre svega Republiku Srpsku, <gledujem> odlazak mladih o kom opet, opet ni u ovoj emisiji nismo pričali, a vi ste rekli naravno da to i jeste možda i najveći problem. Kakve su vaše onda prognoze za budućnost? Da li u takvom stanju stvari, da li je ovo jednostavno normalno, normalno koliko god je teško, kako u takvom stanju stvari može se krenuti napred i u neki bolji život, u neku, neku stabilnost, neki mir? Ili zaista period koji dolazi može slobodno da zabrinjava, da donosi neku Mislite nestabilnost? Mislite samo na Srbiju ili na region? Pa generalno na region Srbiju, da, na region šire mislim. Da, to je pitanja na koje, na koje nema odgovora i onako čovjek koji vodi računa o sebi i rečima koji izgovara, usteže se da kaže. Ja ne mogu da predviđam. Trendovi ne uzimajući u obzir sadašnje ekonomske pokazatelje u Srbiji koji su krenuli ka gore i krene su napred, hvala Bogu, i ovaj, posljednjih godina, u političkom, u populacijonom, u, u ovaj, smislu prostora u kojem živimo, zagađenosti, Srbija je među tri najzagađenije države u Evropi. Ja nisam optimista, apsolutno. I tu moramo radikalne, radikalne poteze da povlačimo. Srbija je jedna od država, nije naravno ništa posebno u odnosu na druge, u kojoj, a to je u kauzalnoj vezi sa ovim što pričamo, u kojoj sela izumiru munjevitom brzinom. Srbija je rođena na selu, Srbija je opstajala na selu. U najtežim trenucima, velikim ratovima, Srbija je preživljavala uz pomoć sela. Mi danas gledamo zaključane kapije, zatravljena dvorišta, mi gledamo prozore iz kojih rastu koprive, mi gledamo njive koje su zaparložene. To zahteva, to ne može neka mala merica, to ne može nekakva odluka vlade. Dakle, tu strateški, mora da se sedne, i to se odnose naravno Republiku Srpsku, i da vidi nekoliko najpametnijih ljudi šta tu može da se uradi. Ja ne razumem nekoga ko se nalazi na čelu države, na čelu opštine, na ne znam gde, ko može da pomisli da je najpametniji na svetu ili u toj državi. A mi imamo veliki broj političara koji se dokopaju funkcije u srpskom korpusu i tog trenutka misli da je zaboravlja. najpametniji ne u državi Srbiji i okolo nego na svetu. Toga misli tog trenutka ako mu se neka žena nasmeja, on misli da, da on ima dva metra, da ima plave oči, da, zato što je šarmanta pre toga, zaboravlja da ga nikad nije pogledao i da tu leče komplekse. Ogroman broj tih pitanja. E, ja Ne znam kako će da ide, ali bez velikih radikalnih poteza koji podrazumevaju ako treba, ako je neko državnik, a to je ono pitanje izbora i, i generacije, da kaže ja sam uradio što sam uradio. Niko nije siromašan od njih da se nalažemo i ne izlazi niko iz politike siromašan. Imam dovoljno, ajde da pustim nekoga ko zaista vidim da zna, izneo je plan. Ali mi tu imamo dodatan problem što mi na ovom prostoru nemamo glasače, nego imamo navijače. Da. Nama ljudi glasaju za mene, za nekoga koje, bez obzira. Dakle, on kao da glasi za partizan i za zvezdu, odnosno navija za partizan i zvezdu. Ja imam čoveka koji stanuje u zgradi do mene, ja ga pitam, on me sretne, e, rale, za koga da glasam? Rekom, nemam pojma, za koga hoćeš. Ma glas će ja ipak za ovaj SPS. Pa rekao, znam da si pričao o Dačiću sve najgore. Ma, veli što mene briga, Dačić, ja glasam radi slobe, veli. Pa slobomrta već ne znam koliko godina. To je to, to, je to klasična iracionalnost u pristupu u politici. On glasa za nekoga koje je dokazano loš. Dakle, konkretno sad nemam nikak problem. Ja ne znam koji uspjeh dači će. Ja ne mogu da ga kažem, ali on je tu samo paradigma. Dakle, ljudi glasaju za nekoga, on ne zna. Pitam ga zašto se glasaju ili nemam pojma. Znao sam jednoga koji glasao za radikale. Pitam zašto se glasao za šešalje, on će uti kaže, pa kad je smešan, veli. Pa glasali... Njemu je smješno šešljivom glasa za to. <laughs> glasali to su za tada će li je lep nekim ženama bio. Je. Kaže, glasali su zato što je bio da, lep. Zato što je bilo. I ovaj, da završim sa, sa ovaj Kosovom. Ja sam jedan da, od ljudi... Da, imamo još minuta. E, ovaj, ja, ja ne mislim da Kosovo je Kosovo izgubljeno. Ja mislim da će Kosovo biti vraćeno kad, tad. Kako će biti vraćeno? Daj Bože da bude vraćeno civilizovano, mirnim putem, ali mi, Srbi kao narod i država Srbija, ima pravo i legitimitet da ga ovo vrlo svjesno ova, izgovaram sa svim rizicima, jer su mi drugi dali pravo da izgoristim, Kažete. da to izgovorim, da ga vrati na način kako ga izgubila. Ako je to u pitanju rat, onda rat. U redu, hvala gospodine Dmitroviću. Gospodine Dajkvić, evo postanje rečenice za odjavu emisije. Kako mislite da će se dalje dešavanja odigravati u Crnoj Gori i šire regionu? U Crnoj Gori zavisi hoće li Đukanović konačno shvatiti da je prevaziđen političar, baš onako kao što je on govorio za Sloba Miloševića da je svojevremeno političar prevaziđene političke misli. A, imam poruku za njega, naravno i poruku za, za, za sve koji prate ovo što radimo zadnjih nedelja u Crnoj Gori. Dakle, Đukanoviću izdao si Kosovo, uveo si nas u NATO pakt, ukinuo si naš jezik, falsifikovao si našu istoriju, poslao si desetine hiljada mladih ljudi van granica naše zemlje, uključujući i moje rođene sestre. To ti nikada nećemo dozvoliti ni oprostiti i svetinje ti nikada nećemo dati. Gotov si. Dobro, polako počinje kampanja u Crnoj Gori. Gospodin Svjetinović... Da budemo optimisti, naravno da. čovjek po prirod mora da bude optimista, da nije ostao bi sa onima koji su ostali na drveću iz te prvobitne zajednice. Šta je bitno? Ovo je bitno dakle, da Srbija bude jaka i stabilna. Mi ćemo svi lako oko nje da budemo mirni, zadovoljni, stabilni. Republika Srpska, naravno, iz ove krize očekujem da će se svi u pametu da izađe, da se situacija kreće ka boljem. I evo u Crnoj Goru ubijeljen da će se ljudi izboriti za svoja prava, jer je Bog na njihovoj strani. Hvala vam puno, gospodin Svjetiniću. Gospod, hvala zaista za učešće u ovoj emisiji. Želim vam puno sreći i uspeha u daljem radu, u daljoj karijeri i poslovima koje radite. Nadam se da se vidimo i nekom sljedećom prilikom da porazgovaramo o nečemu što ovoga puta nismo možda pomenuli. Hvala vam na pozivu. Hvala. hvala još jednom. Poštovani gledoci, ovo je bila emisija Globalno. Do sljedećeg viđenja. Prijatno večer.